Treneru. Prova. Hajde Mađo. Hajde Faru. Hajde Gura. Ustate je bolše. Hajde Fare sad. Hajde Fare, pogodi ga. Amari. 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 Pusti ručnu, boga, pod ručnom igraš, ej. Pogodi. Fare. Lijevo, lijevo. Potvrdi prijem. Ako bude po golu, onaj ostaje. Evo me u Sarajevu, dovezo malo. Ako bude po golu. Da ti, da ti. Bravo, dobro! Bliže mi sali, bliže mi sali. Bravo, dobro!